Druga knjiga dnevnika 1. Solomon traži mudrost. Kada je Solomon, Davidov sin, učvrstio svoje carstvo, sa njim je bio Gospod, Bog njegov, koji ga je silno uzvisio nad svima. Solomon je sazvao sav Izrael, glavare, hiljadnike i stotnike, sudije i sve knezove, sve očinske glave. Otišao je sa celim zborom na uzvišicu na Gavaonu, jer se tamo nalazio Božji šator od sastanka, koji je u pustinji napravio Mojsije sluga Gospodnji. A David je preneo Božji kovčeg iz Kirjate Jarima i pripremio mu mesto u šatoru postavljenom u Jerusalimu. Pred prebivalištem Gospodnjim se nalazio bronzani žrtvenik koji je napravio Veseleilu, Urin sin i Orov unuk. Tu su Gospoda tražili Solomon i zbor. Na bronzanom žrtveniku pred prebivalištem Gospodnjim Solomon je prineo 1000 žrtava sve spalnica. Te noći u snu Bog mu se ukazao i rekao, traži šta želiš i ja ću ti dati. Solomon reče Bogu, ti si mom ocu Davidu pokazao veliku milost i sada si mene zacario na njegovo mesto. Neka se Gospode Bože obistini tvoja reč dana mom ocu Davidu, jer si me postavio za cara mnogobrojnim narodu kojega ima kao prašine po zemlji. Daj mi sada mudrost i znanje da bih mogao da ga predvodim, jer ko bi mogao da sudi tvom tako brojnom narodu? I Bog odgovori Solomonu, zato što nisi srcem zatražio obilje, čast i bogatstvo, dugovečnost, živote onih koji te mrze, već mudrost i znanje, da bi sudio narodu nad kojim sam te zacario, daću ti sve to, mudrost i znanje, obilje, čast i bogatstvo, što nisu imali i neće imati carevi pre i posle tebe. Sa uzvišice u Gavaonu i od šatora, od sastanka, Solomon se vratio u Jerusalim i vladao nad Izraeljem. Solomon je nakupio bojna kola i konje. Imao je 1400 bojnih kola i 12.000 konja, koje je razmestio po gradovima za bojna kola. I kod cara u Jerusalimu, car je učinio da srebra i zlato u Jerusalimu bude kao kamenja, a kedrovog drveta mnogo kao divih smokava u ravnici. Solomon je uvozio konje iz Egipta i Kue. Carevi i trgovci su ih kupovali u Kuji po određenoj ceni. Bojna kola koje su dolazila iz Egipta koštala su 600 srebrnih šekela, a konj 150. Tako su preko carevih trgovaca snabdevali sve hetitske i aramejske careve.